U Pekingu je u nedelju održan kineski forum izvršnih direktora APEC-a, jedan od vodećih događaja u okviru kineske godine te organizacije. Učesnici su razgovarali o mogućnostima za globalni privredni rast i dalji razvoj Kine. U okviru Azijsko-pacifičke ekonomske saradnje, forum predstavlja platformu za dijalog i razmenu mišljenja. On povezuje poslovne lidere i predstavnike institucija iz oblasti ekonomije, finansija, nauke i tehnologije. Predsednik Kineskog saveta za promociju međunarodne trgovine Zheng Hongbin rekao je da zemlje regiona treba da ostanu posvećene otvaranju i zajedničkom stvaranju novog prostora za razvoj Azijsko-pacifičkog regiona. Kako je naveo, potrebno je unaprediti povezanost, izgraditi novi model Azijsko-pacifičke saradnje, produbiti koordinaciju i zajedno oblikovati nove pokretače investicija u regionu.